Deutsch als Fremdsprache. Nemački kao strani jezik. Lektion 4. Lekcija 4. Die Zahlen von 0 bis 1000. Brojevi od 0 do 1000. 0, 0, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10, 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20, 21, 21, 22, 22, 23, 23, 24, 24, 25, 25, 25, 26, 26, 27, 27, 28, 28, 28, 29, 29, 30, 30. 40, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 80, 90, 90, 100, 100, 101, 101, 102, 102, na primjer sa deseticama i jedinicama, 121, 101 und 20, 200, 200, 300, 300, 999, 900, 99, 1000, 1000, 1001, 1000 times, 2000, 2000, 3000, 3000, milion, eine Million, 2 miliona, 2 milione. I milijarda, eine Milliarde. Die Jahre, godine. U zavisnosti od godine zavisi i način na koji ćemo da je kažemo ili zapišemo. Do 2000. godine uzet ćemo primjer 1980. Godine kazujemo ili pišemo kao u ovom slučaju 1980. 1980. Od 2000. godine pa nadalje govorit ćemo ih kao broje. Primjeri za to su 2016. 2016,
2010, 2000, 2000, 2002, 2002,